Pod sloganom Istražuj kroz noć, u znanju je moć, 28. i 29. septembra u Ćupriji će se treću godinu zaredom održati Evropska noć istraživača. Naš grad tako će se svrstati u red onih iz ukupno 27 zemalja širom starog kontinenta koji će obeležiti ovu jedinstvenu manifestaciju posvećenu popularizaciji nauke i učenja kroz zabavu, a ulogu organizatora, kao i do sada, imaće regionalni tim podrške za nauku, obrazovanje i umetnost, NOW Team. Evropska noć istraživača se održava 13. put u zemljama širom Evrope, među kojima je i naša zemlja. Konkretno, NOW Team po treći put organizuje noć istraživača u 4 pomoravska grada, Jagodina, Ćuprija, Svilajnac i Despotovac. Konkretno u Ćupriji organizuje se u srednjoj medicinskoj školi i nešto od ogleda i eksperimenata koje bismo možda mogli posebno da izdvojimo jeste pravljenje današnje aktuelne igračke ljigavca, odnosno slajma, takođe posmatranje neba kroz teleskop i pravljenje vozila na električni i vazdušni pogon. Sve eksperimente i oglede na noći istraživača izvodit će volonteri NOW Teama, učenici srednjih škola i studenti, a što se tiče starosne populacije koje su namenjeni programski sadržaj, tu nema nikakvog ograničenja, tako da bismo slobodno mogli reći da je ovo manifestacija za sve generacije, kažu organizatori. Ne bismo ograničili uzrasne grupe kojima je namenjena noć istraživača. Ona je interesantna i za najmlađe, pa i za najstarije. Noć istraživača se organizuje kako bi se nauka na jedan praktičan i interesantan način približila ne samo ljubiteljima nauke, već i onima koji se možda nje plaše jer je poznaju iz školske klupe. Tako da je ovo jedna prilika da se na interesantan i avanturistički način prođe kroz svet nauke. Partneri NOW Teama u organizovanju Evropske noći istraživača su Institut za molekularnu biologiju i genetsko inženjerstvo i Fakultet za fizičku hemiju iz Beograda, a više informacija o samoj manifestaciji može se pronaći na web stranici Noć istraživača, kao i na sajtu i Facebook stranici NOW Teama.